Dobar večer, gledate kantonalni dnevnik. Evo šta smo između ostalog pripremili za vas večeras. Održana sjednica vlade Unsko-Sanskog kantona. Usvojen je niz odluka. Danas je usvojena odluka o subvencioniranju stambenog zbrinjavanja mladih. U odnosu na prošlu godinu, ove godine smo uduplali sredstva, tako da će 400.000 konvertibilnih maraka biti raspodijeljeno. Potpisan kolektivni ugovor za resor zdravstva. Smatramo da se može učiniti više, a to se prije svega odnosi na mjere koje očekujemo od vlade Unsko-Sanskog kantona u vezi stimulacije ostanka mladih ljekara. 28. juna FERC će ponovo odlučivati o poskupljenju struje. Ministri i premijer u vladi Unsko-Sanskog kantona održali su danas sjednicu, a na dnevnom redu bile su 53 tačke. Između ostaloga usvojena je odluka o subvencioniranju stambenog zbrinjavanja mladih u 2024. Odluka o načinu i kriterijima za raspodjelu namjenskih sredstava iz ekoloških naknada za 2024. Data je i saglasnost na tekst ugovora o dodjeli sredstava za poslovne zone u gradovima i općinama koje su aplicirale za ova grant sredstva. Članovi vlade usvojili su i odluku o upisnoj kvoti na Univerzitetu Bihać, te između ostalog i visini regresa za budžetske korisnike za ovu godinu. Riječ je bilo i o ŠPD Unsko-Sanske šume, čiji izvještaj nije prihvaćen. Vlada Unsko-Sanskog kantona u ovoj godini subvencioniraće stambeno zbrinjavanje mladih u znatno većem iznosu u odnosu na prošlu godinu. Podnosilac prijave može prethodno imati kupljenu nekretninu ili planiran graditi stan ili kuću. Pravo na subvencije može ostvariti i kandidat koji nadograđuje građevinski objekat. Predviđeni iznos za subvencije u ovoj godini je 8.000 konvertibilnih maraka, a dobna granica sa dosadašnjih 35 pomjerena je na 38 godina. Vlada je pokazala svoje opredjeljenje da će davati podršku mladima i u budućnosti. Naime, danas je usvojena odluka o subvencioniranju stambenog zbrinjavanja mladih. U odnosu na prošlu godinu, ove godine smo uduplali sredstva, tako da će 400.000 konvertibilnih maraka biti raspodijeljeno prema prijavljenim kandidatima. Osigurana sredstva po kandidatu su 8.000 konvertibilnih maraka, s tim da ukoliko bude manje prijavljenih, ta sredstva će se ravnomjerno raspodijeliti do određenog iznosa. Usvojen je program utroška sredstava budžeta Unsko-Sanskog kantona za poslovne zone, te data saglasnost na tekst ugovora o dodjeli sredstava općinama i gradovima u kantonu koji su aplicirali na ovaj javni poziv. Riječ je o iznosu koji je budžetom planiran, o iznosu od 1.000.000 konvertibilnih maraka. Svi gradovi i općine koji su aplicirali na ovaj javni poziv biće sufinansirani od strane Ministarstva privrede. Cilj samog programa je da se obezbijedi ekonomski osnov za dalji razvoj, za stvaranje novih vrijednosti, otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje na prostoru jedinica lokalne samouprave, te da se obezbijedi realizacija mjera koje su definisane strategijom razvoja Unsko-Sanskog kantona. Učešće u ovom programu uzele su lokalne samouprave Bihać, Cazin, Sanski most, Ključ i Bosanski Petrovac. Iz nadležnosti Ministarstva obrazovanja usvojen je prijedlog odluke o imenovanju članova Upravnog odbora univerziteta, te data saglasnost za nastavak procedure obzirom da se na konkurs nije javio dovoljan broj kandidata koji ispunjavaju uvjete. Osim toga, donesena je odluka o upisnoj kvoti univerziteta za akademsku 2024-2025. godinu. Kada je u pitanju Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta, želim da izdvojim iz svega plan upisa studenata na Univerzitetu u Bihaću za akademsku 2024-2025. godinu. Dakle, vlada je donijela danas odluku o upisu studenata na 7 fakultetskih jedinica. Mi smo danas donijeli odluku da 363 studenta upišemo na prvi ciklus prve godine fakulteta. Dakle, ovdje se mogu prijaviti svi naši srednjoškolci koji žele da studiraju na Univerzitetu u Bihaću. Kada je u pitanju drugi ciklus, možemo upisati 120 studenata, kada je u pitanju treći ciklus, tu možemo upisati 13 studenata. Razmatrano je i niz kadrovskih pitanja iz resora obrazovanja kada su u pitanju školski odbori, a Haris Majić razriješen je dužnosti direktora Pedagoškog zavoda Unsko-Sanskog kantona. Na prijedlog Ministarstva zdravstva prihvaćena je ostavka Adisa Hamzića, direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-Sanskog kantona, te je završioca dužnosti u naredna 3 mjeseca imenovan Nermin Pašić, uposlenik ove ustanove.
Utvrđen je i iznos regresa za budžetske korisnike Unsko-sanskog kantona u 2024. godini u iznosu od 667 konvertibilnih maraka. Izuzetak su sudije, čiji će ovogodišnji regres iznositi skoro 1900 maraka, a sudskih službenika više od 1200 maraka. Danas je vlada Unsko-sanskog kantona donijela odluku o isplati regresa za ovu godinu, jer su se stekli uslovi nakon ispostavljanja rješenja za godišnje odmore. Ovim putem mogu samo poručiti budžetskim korisnicima da ćemo do kraja ovoga mjeseca izvršiti i uplatu regresa za ovu godinu. Razmatrani su, prihvaćeni i upućeni u skupštinsku proceduru izvještaju o radu službe za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona i kantonalnog fonda za pomoć u stambenom zbrinjavanju boračkih populacija. Bez obimnije rasprave, Skupštini kantona je proslijeđeni izvještaj o radu ŠPD Unsko-sanske šume, kojeg nisu prihvatile ni Skupština ovog društva, ni nadzorni odbor. Posljednjih šest mjeseci u fokusu vlade Unsko-sanskog kantona bilo je postizanje socijalnog mira na području kantona. Danas su potpisani kolektivni ugovori za oblast zdravstva. Njihovim potpisivanjem je završeno potpisivanje svih kolektivnih ugovora na području naše kantona. Potpisani su kolektivni ugovori za oblast zdravstva. Višemjesečno pregovaranje dovelo je do zajedničkih stavova, djelimičnog zadovoljstva sa obje strane. Zadovoljni zato što su ovim kolektivnim ugovorom regulisana, znači sva prava koja radnici u zdravstvu imaju i obaveze koje mi imamo isto prema svojim zdravstvenim ustanovama, tako da ćemo u principu smo u tom dijelu isto zadovoljni. I jedan mali dio, ono, to neko malo povećanje na naše plate, nije nešto spektakularno kao što je bilo prethodnih godina. Ove godine smo povećali tu satnicu sa 2,70 na 2,85. Rukovodstvo sindikata odlučilo je da ipak usvoji ovaj kolektivni ugovor, da ga potpišemo, iako nije ispunio sve naše zahtjeve i očekivanja, ali smatramo da je vrlo bitno da zdravstveni sistem nastavi funkcionisati u ovom trenutku i da ne dođe do toga ometanja tog sistema eventualnim štrajkom ljekara i zdravstvenih radnika. Svi ovi kolektivni ugovori, uključujući i ovaj danas, su za nas dobri temelji za nastavak naših planova, za njihovu realizaciju. I ako je u pitanju ovaj kolektivni ugovor danas, ja slobodno mogu reći da smo zadovoljni načinom i dinamikom pregovaranja, da smo na neki način došli svi za ovaj sto danas manje ili više zadovoljni sa onim što smo postigli, ali je to nešto što je trenutno u skladu sa našim mogućnostima. Iz sindikata očekuju dodatne stimulacije za ostanak mladih ljekara, a vlada bi ih u svojim mogućnostima u tome trebala pratiti. Smatramo da se može učiniti više, a to se prije svega odnosi na mjere koje očekujemo od vlade Unsko-sanskog kantona u vezi stimulacije ostanka mladih ljekara, jer ponovo naglašavamo da je to gorući problem u ovom trenutku i da će se, ukoliko se po tom pitanju ništa ne poduzme, u vrlo kratkom periodu, u vrlo kratkom roku doći do opasnog ugrožavanja zdravstvenog sistema. Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne politike i zajedno sa cjelokupnom vladom Unsko-sanskog kantona nastojeći u narednom periodu iznaći mjere i postići sporazum zapravo o poboljšanju, dodatnom poboljšanju uvjeta uposlenih u zdravstvenom sistemu Unsko-sanskog kantona. Jedna novina jeste da je kolektivni ugovor, da su dakle ovaj put kolektivni ugovori potpisani na period od 2 godine. I dakle da su dva sindikata, da za dva sindikata zapravo imamo različite kolektivne ugovore sa istim pravima i obavezama. Posljednjih šest mjeseci u fokusu vlade Unsko-sanskog kantona bilo je postizanje socijalnog mira na području kantona. Tim ciljem su otvoreni pregovori sa svim sindikatima u potrazi za najboljim rješenjima, ističe premijer. Potpisivanjem ovih kolektivnih ugovora završeno je potpisivanje svih kolektivnih ugovora na području Unsko-sanskog kantona. Vlada se sada može konkretnije početi baviti nekim razvojnim pitanjima u svim oblastima. Prije svega tu mislim i na infrastrukturu i na sve ono što smo planirali u ovoj godini, a ta infrastruktura se naravno tiče i zdravstvenog sistema, jer želimo na neki način i u oblasti zdravstva kod naših zdravstvenih ustanova to podići na jedan viši nivo. Obje pregovaračke strane tvrde da su pregovori protekli u fer i korektnoj atmosferi.
Zakazana je nova sjednica Regulatorne komisije za energiju, odnosno FERC-a, koja će se održati u petak 28. juna, a na kojoj će se razmatrati poskupljenje struje od oko 10%, piše kliks.ba. O prijedlogu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine ovaj put će odlučivati novi saziv FERC-a. Na jučerašnjoj sjednici Doma naroda Parlamenta Federacije potvrđeno je imenovanje tri nova člana na mandat od 5 godina, pa će tako u ovom tijelu biti Samir Hadži Husejnović iz SDP-a te HDZ-ove Sanela Pokrajčić i Vesna Marić. Odluke u FERC-u se donose većinom glasova, no sada se očekuje da novi saziv ove agencije podrži prijedlog SDP-ovog direktora Elektroprivrede o poskupljenju struje. Prethodno je stari saziv FERC-a prijedlog za povećanje cijena električne energije vratio Elektroprivredi BiH na doradu. Elektroprivreda je predložila linearno povećanje cijene, odnosno povećanje cijene od 10% za domaćinstva i 8,1% za ostalu potrošnju na 0,4 kW, uključujući energiju i mrežarinu. Da bi se očuvao integritet energetskog sistema, s obzirom na hitnost situacije, Elektroprivreda BiH smatra nužnim da odmah djeluje kako bi se osigurala operativna stabilnost sistema, a time i kontinuirano snabdijevanje električnom energijom svih kupaca, poručeno je ranije iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo okončali su pretres imovine Zorana Čegara, bivšeg načelnika sektora uniformisane policije Federalne uprave policije, piše N1. Kako je navela Azra Bavčić, portparolka tužilaštva KS, izvršeni su pretresi dva stambena objekta i automobila koje koristi osumnjičeni. Izuzeta je određena dokumentacija koja može poslužiti kao dokaz u daljem krivičnom postupku, dodala je Bavčić. Zoran Čegar se sumnjiči za krivično djelo krivotvorenje isprave, tačnije da je krivotvorio ugovor o kupovini nekretnine u Nišićima u općini Ilijaš. Naglašeno je da nije bilo privođenja. Podsjetimo, Čegar je suspendovan sa pozicije načelnika uniformisane policije Federalne uprave policije u novembru 2022. nakon što je nasrnuo i prijetio novinarki Cina ispred općinskog suda u Dubrovniku. Novinari Cina su mu ispred suda tražili komentar, na što je on burno reagovao, nasrnuvši na novinarku uz riječi "Nemoj da ti grkljan iščupam". O aktuelnostima i temama iz našeg kantona ćemo u nastavku. Jučer je u Bihaću održana izvještajna skupština Obrtničke komore Unsko-sanskog kantona. Usvojeni su izvještaji za prošlu i planovi za tekuću godinu. Razgovarano je o stanju u ovoj oblasti, istaknuti problemi sa kojima se suočavaju, a jedan od problema u nastajanju je najavljeno poskupljenje struje. Stanje u oblasti obrta može biti mnogo bolje. Jedan je od zaključaka koji su se mogli čuti tokom izvještajne skupštine Obrtničke komore Unsko-sanskog kantona. Bila je ovo prilika da se otvori diskusija o stanju obrta na području kantona, federacije i države. Stanje obrta iz godine u godinu ne mogu reći da se popravlja, znači stagnira ili čak šta više iz godine u godinu varira u negativnoj putanji. Tako da smo danas malo i o tome poveli temu, prezentirali smo ključne bitne zaključke gdje bi trebali prema vladama, prema resornim ministarstvima uputiti predloge zaključke pa da pokušamo rješavati dio po dio sami tih problema. Obrtništvo je u problemima kao i privreda, ali i društvo općenito, posebno zbog zakona koji se ne sprovode kako treba, istakao je predsjednik Federalne obrtničke komore Željko Babić. Problem u nastajanju je i najavljeno poskupljenje struje. Imamo problem sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti koji dugo rešavamo, odnosno famozno bolovanje 42 dana. Mi smo i danas na skupštini pričali na temu kako treba mijenjati amandmane, kako treba mijenjati zakon u korist obrta, odnosno privrede. Pored toga, veliki nam je problem najavljivano poskupljenje struje. Poskupljenjem struje će se ugroziti ne samo privreda, veliki giganti, ugroziće se i mali. Ugrožuje se obrtnici, ugrožuje se građanstvo na taj način što će poskupljenjem struje poskupiti naši proizvodi. Znači, pekari iz Cazina će morati poskupiti cijenu hljeba iz razloga što je poskupila struja. Automatski to poskupljenje će se odraziti na građane, odnosno na penzionere.
Bila je ovo prilika da se predstave svi postignuti rezultati i realizirani projekti u 2023. godini. Usvojeni su izvještaj o radu i finansijski izvještaj za prethodnu, te plan rada i finansijski plan za tekuću godinu. Danas sa ovom skupštinom ozvaničili i verificirali rad Obrtničke komore u 2023. godini, za koju je opće poznato da svake godine postiže značajne rezultate. I zbog same činjenice da je Obrtnička komora Unsko-sanskog kantona najbolje organizirana u Federaciji Bosne i Hercegovine, dovoljno govori da se radi o jednoj veoma ozbiljnoj, trezvenoj ekipi koja svojim besprijekornim i bezrezervnim trudom nastoji da obrtnicima, da toj populaciji, tom miljeu omogući da u što boljem ambijentu i na što lakši način mogu obavljati svoje poslove. Uprkos lošim uslovima za poslovanje i neadekvatnoj zakonskoj regulativi, obrtništvo u federaciji i dalje predstavlja jednog od najvećih poslodavaca u federaciji. U Bosanskoj Krupi danas je obilježena 30. godišnjica od pogibije Mirsada Crnkića, komandanta 511. slavne brdske brigade. Članovi porodice, boračkih udruženja, delegacija, gradske uprave prisjetili su se tog kobnog 13. juna 1994. te su položili cvijeće na spomen obilježje u centru grada te na turbe komandanta Crnkića. Podsjetimo, Crnkić je poginuo izvršavajući borbeni zadatak u rejonu Todorova. Poginuo i njegov lični pratilac Nihat Bužinkić. Mirsad Crnkić je prvi ratni komandant brigade u sastavu 5. korpusa Armije Republike BiH, koji je položio život u temelje Bosne i Hercegovine. Mirsad Crnkić je naš komandant kojega nikad nećemo zaboraviti. Naročito ga neće zaboraviti borci, pripadnici 511. Posebno oni koji su s njim sarađivali i bili uz njega. Među njima sam se nalazio i ja. U organizaciji Poljoprivrednog zavoda Unsko-sanskog kantona u Cazinu je održana tradicionalna manifestacija Dani poljastarnih žitarica. Na parceli poljoprivrednog proizvođača Hasana Jašaragića analizirani su rezultati ogleda u okviru kojeg je zasijana 21 sorta pšenice i ječma. Rezultati oglednih parcela svake se godine u Unsko-sanskom kantonu promoviraju tokom manifestacije Dani poljastarnih žitarica. Domaćin ovogodišnje bio je Hasan Jašaragić, koji se poljoprivredom bavi 20. godina. Na parceli površine od 6 dunuma, znači 16 hibrida je zasijano. Tu, a što se tiče doprinosa i prinosa, prilično zadovoljni na osnovu godine kako je bila i to sve. Na tradicionalnoj manifestaciji Dani poljastarnih žitarica učestvovali su i predstavnici poljoprivrednih instituta iz Novog Sada, Zagreba, Zemuna, Osijeka i Bijeljine, a organizator je bio Poljoprivredni zavod Unsko-sanskog kantona. Naučno-istraživačke kuće dopremaju sjeme ozimih žitarica, tako da konkretno u ovom ogledu je zasijano ukupno 21 sorta, od toga 16 sorti pšenice ozime i 5 sorti ječma ozimog. Osim promocije analize sorti, kako bi se uvidjelo koje su najpovoljnije na terenu s obzirom na lokaciju, nadmorsku visinu i konfiguraciju tla, dosta pažnje posvetilo se i klimatskim promjenama i njihovom djelovanju na prinose. Vidimo pšenica da imamo različiti, ali godina je bila vrlo teška za pšenicu, pošto nije bilo snijega, nije uprko svemu pšenica nije izdobila visok rast i dobro se nosi, tako da ako naiđe do nekog vjetra ili do nečega, ove godine neće poleći pšenica. Što je dobro. Međutim, vidimo da imamo klas koji je ove godine moglo očekivati i jedan od fantastično visokih prinosa od pšenica, što bi normalno i dobro došlo nama svima da imamo
hranu. Naravno, ne možemo mi protiv prirode i ne možemo uraditi nešto što nije realno. Nažalost, mi imamo sve veće štete od oluja i svega toga i mislim da će to, da to nekako neće prestati, nego toga ćemo kako stvari stoje imati sve više i više. Mislim da se poljoprivredni proizvođači moraju malo okrenuti više toj ekonomiji, osiguravanju poljoprivrednih usjeva i tako dalje, kako bi mogli na taj način neki prebroditi te neke probleme klimatskih promjena. Žetva pšenice i na području Unsko-Sanskog kantona ove će godine uslijediti znatno ranije u odnosu na prethodne, a njenim okončanjem znaće se stvarni efekti oglednih parcela poput ove vlasnika Hasana Jašaragića. U prisustvu brojnih vjernika župljana i gostiju svetom isom u župnoj crkvi svetog Ante Padovanskog u Bihaću, prigodno je proslavljen dan svetog Ante Padovanskog, zaštitnika ove župe, zaštitnika siromašnih i potlačenih. Ovaj blagdan svakoga 13. juna proslavljaju sve župe širom Bosne i Hercegovine, a i šire, koje nose naziv Sveti Ante Padovanski. Sveti Ante Padovanski rodio se u Lisabonu, u Portugalu, u plemičkoj porodici oko 1195. godine i na krštenju je dobio ime Fernando. Zaštitnik je siromašnih i potlačenih. Fra Anđelko Domazet je u svojoj propovjedi istakao kako je Sveti Ante svetac svega svijeta, iznimno popularan u katoličkoj crkvi. Obični svijet, ljudi siromašni su prepoznali u njemu svoga zaštitnika. On je u svojim propovjedima jasno prozivao one koji su odgovorni za nepravdu, iskorištavanje, bilo državne, bilo crkvene vlasti, imao je tu odvažnu riječ. Pozivao je sve one koji su bili u raznim teškim životnim situacijama i budio u njima vjeru, nadu i ljubav, da uprko svim nedaćama svoju vjeru žive na pošten način, dodao je Fra Anđelko. Božju istinu je objavljivao na način koji je bio blizak ljudima, blizak je bio malom čovjeku, evo, bio je osjetljiv za socijalnu pravdu i upravo zbog toga što je bio blizak malom čovjeku i što je bio pun Božjeg duha, evo, ljude je osvajao. Te njegove propovjedi su zaista bile veličanstvene, one su zapisane do dan danas. Taj kult ostao je prisutan i danas širom svijeta, a na poseban način u Bosni i Hercegovini u kojoj su katolici odani svetom Anti. Da im ovaj svetac puno znači, potvrdili su svojim dolaskom brojni vjernici, posebno mladi, odjeveni u narodne nošnje. Samim tim što je on sav svoj život predao i Bogu i narodu, mislim da ga baš imamo i trebamo ga uzeti kao uzora, jer evo danas, sutra, svi ćemo se mi naći u nekoj prilici da možemo pomoći drugoj osobi. Baš ta njegova milosrna ljubav bi trebala i na nas, evo, da se prenosi. Misno slavlje među brojnim vjernicima uljepšali su i župljani u narodnim nošnjama, njegujući tako svoju tradiciju i članovi crkvenog hora, koji su interpretirali prigodne pjesme posvećene svetom Anti Padovanskom. Ovom pričom i završavamo večerašnje izdanje kantonalnog dnevnika. Hvala vam za pažnju i do gledanja.